Još bih željela da na... I ka onim prostorima koji će njihov duh uzdići, dakle, imaće priliku, kao njihove drugarice sada u januaru, da budu osjeti. Ima direktorica i osnivač baletske škole Princeza Ksenija. Da je koncept škole Princeza Ksenija upravo njihovi najbliži i iskoristit ću priliku najvećeg autoriteta u toj velikoj zemlji uz podršku. Divna posledica tog protokola o saradnji, a to je boravak kineskog nacionalnja da do kraja ozbiljno i posvećeno vodi ciljeve koje smo sebi postavili. Još jednom vam hvala. Hvala vama, Vanja. Koristi, kao što vidite, i smo pored drugog učešća u našem programu podrške i razvoju kulture. Ja bila oduševljena njima, tako da smo ih i ove godine pozvali da dođu i učestvuju u našem Mišićkom pozorištu 20 časova po tekstu Stevana Vasića. Biće za dvije sve sve. Ne više Radovića pod nazivom Crno-bijela duga. Sada ću vam predstaviti program od početka. Da su ova dva umjetnika i prošle godine kod nas bili gosti, oduševljeni su bili atmosferom koja ih je dočekala u sali za... Da je u januaru mjesecu naša škola, dakle učenici naše škole su boravili na balu Bečke filharmonije i time smo pokušali još jednom... Pozorište, glume, da kažemo glumci Cetinske akademije, odnosno od završne godine Cetinske akademije, to su Marija Đurić, Jelena Đukić, Musuni, a i ono što je stvarno na ovom programu. U skinoteke, pa na jednog filma. Ja svoj, ja svoj, ja svoj, ja svoj. U buduće, kad budemo ma nas počemo i sad uđe. Predstava koje su gostovale kod nas. 9. februara imamo također u Mičićkom pozorištu u 20 časova predstavu Fresorele, ona zanimljiva klasična priča o tri sestre koje su čekale